Lamela. Škafiška pjak. Šofer šajba. Tako. Šofer šajba. Pepetajba. Dara bubamara. Dara bubamara. Jean-Claude Van Damme. Aj, vam, ne približi se. Akumulator. Tako. Akumulator. Akumulator. Amburator. Tako reče. Tako reče. Ne, reče. Ma, Jean-Claude Van Damme. Tam vam. Navr brda vrba mrda. Hajde. Kako je prva? Ide pop kroz prokop i nosi trnokop. To je dobro nešto! Vidi, ide pop kroz prokop i nosi trnokop. Kako? Ide pop kroz prokop i nosi trnokop. Prosto si roko. Hadži Kopikovačko polje? Kako? Hadži Kopikovačko polje? Dobro. Dobro, uspi Kopikovačko polje? Uspi Kopikovačko polje? Ne znam što je. To je Kopiko, ali reći. Čizma se... Reći, oči zmembešila. E, nemoj samo još jednom pokaži kako povučeš. Ono bilo. Ne, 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 ne,